Zamenik gradonačelnice Užica Dragoljub Stojadinović razgovarao je posle jučerašnjeg protesta sa predstavnicima turističkih organizacija i malih preduzetnika, saslušao njihove probleme i zakazao sastanak naredne sedmice na kome bi trebalo da dogovore dalje korake. Dogovorili smo se da sačekamo da prođe ove mere na koje ne možemo da utičemo jer ih je donela vlada Srbije, ali ćemo pokušati da im pomognemo koliko možemo na nivou grada, a uputit ćemo zajedno i dopis ministarstvima za pomoć. Mi razumemo njihove probleme, ali su budžetska sredstva takođe ograničena zbog pandemije, izjavio je za Zoom Stojadinović. U Zlatiborskom okrugu hospitalizovano je 430 COVID pacijenata, a njih 13 je na respiratorima. U opštoj bolnici Užice leče se 143 COVID pacijenta, COVID bolnici u Krčagovu 132, Priboju 79, u Požegi 57, Bajinoj Bašti 8, Novoj Varoši 6 i Prijepolju 5. Prema posljednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje, COVID-19 je potvrđen kod još 190 lica u Zlatiborskom okrugu. Užice 56, Arilje 31, Prijepolje 22, Bajina Bašta i Čajetina po 17, Požega i Priboj po 13, Sjenica 8, Kosjerić 7 i Nova Varoš 6 novozaraženih. Opština Lučani je u okviru nacionalnog projekta upravljanja rizikom od elementarnih nepogoda razvila aplikacijom kojom informišu građane kako u vanrednim situacijama preko naredbi i preporuka, tako i u redovnim aktivnostima. U sistemu su brojne servisne informacije od obaveštenja o prekidima u saobraćaju do aktivnosti javnih preduzeća. U Lučanima više od 1000 građana već koristi ovu aplikaciju. Ova aplikacija se koristi dosta i u miru, u vreme normalnog stanja, tako što se pružaju građanima bitne informacije za njihov život i rad od strane elektrodistribucije, kada se rade linije u pojedinim mesnim zajednicama, kada neće biti struje, kada će nestati vode radi remonta vodovodne mreže, kanalizacione mreže, zatim kako je stanje na putevima, njihova prohodnost, naročito u zimskim uslovima kada dolazi do tih većih snežnih padavina i pojava poledice. Ova aplikacija je potpuno besplatna. Tradicija destilerije Bebe Kleka duga je više od 60 godina. Nasledila je zemljoradničku zadrugu Bajine Bašte koja je postojala do 1905. godine i danas je najveća i najstarija u Srbiji. U njoj se godišnje proizvede čak 100.000 boca rakije. Trudimo se da koristimo sve lokalno, znači svo voće nabavljamo iz Srbije, a kleka naša jeste ovde iz Bajnobaštanskog kraja. I mogu slobodno reći da mi nismo samo Bajnobaštanski brend, naša destilerija, već i srpski brend. Košarkaši Slobode pobedili su Napredak u Aleksincu rezultatom 83-81 u odloženoj utakmici 25. kola Košarkaške lige Srbije. U narednom kolu 20. marta Sloboda dočekuje Beogradski Dinamik u Užicu. Bila zanimljiva utakmica za gledanje. Šimić rekao da smo imali neki problema vezano za igrački kadar, dva igrača, bitna dva igrača, pogotovo u ovakvim nekim utakmicama se nam često dostavili, međutim, odradili smo jednu solidnu utakmicu, na kraju doveli u pitanje našim glupostima, ali mislim da čas, bez obzira na sve, u tom drugom povremenu, mislim da smo zaslužili i pokazali smo time da smo dobili utakmicu. Košarkaši Zlatibora izgubili su od Kolubare rezultatom 97-90 u 26. kolu Košarkaške lige Srbije na gostovanju u Lazarevcu. Peti vezani poraz u domaćem prvenstvu, Četinci su doživali zbog slabe igre i grešaka u poslednjoj četvrtini, kada su domaćinu dozvolili da napravi preokret. Doskorašnji direktor fudbalskog kluba Zlatibor, Predrag Ristanović, ponovo će sesti na klupu čajetinskog tima umesto Ljubomira Ristovskog, sa kojim je sporazumno prekinuta saradnja.
Proleće na severnoj zemljinoj polulopti počinje u subotu 20. marta u 10:37, saopštilo je danas Astronomsko društvo Ruđer Bošković. A u noći između subote i nedelje 28. marta počinje letnje računanje vremena pomeranjem za 1 sat unapred sa 2 na 3 sata.